Nedavno je na Navak stazi, jedinoj trkačkoj stazi u regionu, održana prezentacija kompanije ACR Mobile. Oni su na ACR Supercars događaju korisnicima predstavili ceo portfolio svog delovanja. Na samom događaju učestvovali su principali kompanije koji su okupljenima predstavili ceo prodajni program. Objasnili su sve novitete koje korisnici mogu da očekuju u narednom periodu. U ime TCL-a govorili su Desi Penčeva, country manager, i Karolina Lee, product marketing manager za Evropu. Njih dve predstavili su novosti koje nam stižu iz kompanije TCL. Uzbuđeni smo što na srpskom tržištu imamo prilike da predstavimo revolucionaran proizvod po imenu Nextwear. Ove lagane naočare možete nositi tokom putovanja ili unutar svoga doma, ispred velikog TV ekrana dijagonale 140 inča. U oba slučaja doživjet ćete jedinstveno kinematografsko iskustvo. Osim ovog prenosivog uređaja, uskoro će se na srpskom tržištu pojaviti i naš najnoviji smartfon, TCL 20 Pro 5G, kojeg krase AMOLED display i četvorostruka pozadinska kamera. Tu je i pametni sat namenjen mlađoj populaciji, a koji bi mogao biti posebno interesantan i roditeljima, s obzirom da je reč o uređaju koji bezbednost korisnika, u ovom slučaju dece, podiže na najviši nivo. I za sam kraj premijerno predstavljamo i naš prvi komercijalni telefon na prekop, za koji se nadamo da će svetlost dana ugledati tokom naredne godine. Prisutnima se obratio i Aldo Cariati, managing director kompanije MT Distribution, predstavnik svetski poznatih brendova poput Ducatija, Lamborghinija i Aprilije. Kada su i skuteri i e-bicikli u pitanju, prezentovao je plan za evropsko tržište. Pored toga, izneo je procene i očekivanja od srpskog tržišta kada su pomenuti proizvodi u pitanju. Završnica događaja obeležena je testom vožnje najbržih automobila u Srbiji, Alfa Romeo Stelvio QV, Porsche 911 GT3 RS, BMW M3 i M4 Competition, svaki preko 500 konjskih snaga. Okupljeni novinari dobili su priliku da se takmiče u brzoj slalom vožnji automobila, kao i slalom takmičenju za najbržeg vozača električnog skutera Ducati City Cross.